Poštovani gledalci, esalamu alejkum i dobrodošli u još jednu emisiju Humanost na djelu. Evo nas ovdje u mjestu Brežani, negdje kod Kaknja. Prvi puta sam ovdje u životu. Došli smo s jednim specijalnim razlogom i povodom. Naime, nedavno je naš uvaženi Hafiz Efendija Seferagić osvojio, a to ste mogli gledati na našoj televiziji, odlazak na hadž. Naš Hafiz Fuad Efendija Seferagić, da ga Allah nagradi, je velikodušno, ne razmišljajući puno, ovaj hadž poklonio jednom našem bratu, Murisu Čičku iz Brežana. Evo, mi smo došli ovdje da obradujemo našeg Murisa odlaskom na hadž. Muris je običan čovjek iz mase, radnik, onaj koji časno hrani svoju porodicu i radi. Allah najbolje zna da li bi ikad bio u mogućnosti otići na hadž, obzirom na stanje koje u našoj državi vlada i među našim narodom, s obzirom na zapošljenje, na nizak standard. Međutim, Allah radi ono što hoće. Allah poziva u goste koga hoće i kako hoće. Allah je pozvao našeg Murisa Čička na hadž. Mi ćemo sada poći Murisovoj kući da mu priopćimo ovu vijest i vidjet ćemo ako Bog da kako će to sve ispasti, kako će Muris reagovati. Kad ujami osvanu i tamnice dopanu, Jusuf lijepi uzdahnu, dosta mi je Allah moj. Ovaj komšija malo smiješ ga zamoliti, ne smiješ, jel? Mogu, nije problem. Ajde, ako nije samo rez da ugasi, ja. Evo, nalazimo se u bašti našeg brata Murisa Čička, ali tako, ovdje u Brežanima, negdje kod Kaknja. Da. Murise, ti mene vidiš prvi put, jel tako? Prvi put u životu. Ne znaš zašto sam došao, jel tako? Ne znam. Samo ti javljeno da će doći jedan brat, jel? Dođi, brat, da. Vidim prisutno uzbuđenje kod tebe. Pa jeste, nisam očekivao ni kamere, a ni brojnost braće maša. Ovdje živiš, jel tako? Ovo je tvoja kuća? Ovo sam kupio prije par godina i živim sa svojom porodicom. Reci mi, čime se baviš? Koje je tvoje zanimanje? Pa u principu zanimam se mašinskim tehničar, ali to ne radim tako sezonske poslove kao irget, držim nešto malo ovaca, koji kozove. Uglavnom, alhamdulillah. Kopaš i kaburove, jel tako, koliko mi je ovaj brat prenio, između ostalog? Kakansko džemati, između ostalog, kad se ukaže potreba, znači. Ono što je bitno, najbitnije, zarađuješ vrijednost halal za svoju porodicu i to je ono, nije bitan posao. Nije bitno u šta se radi, alhamdulillah. Imam dovoljno da čovjek živi dostojnim životom, sad nema nešto da posebno, ali ono, za svoje potrebe što čovjek ima, hvala Allahu, ima se. Ja ću, Murice, sada da pročitam jednu poruku koju je poslao naš uvaženi brat Hafiz Fuad Seferagić. Da. Tvoj poznanik i moj također poznanik, prijatelj naš zajednički. Kaže naš Hafiz da ga Allah nagradi, ko se Allaha bude bojao, on će ga izvesti svake teške situacije i obskrbit će ga odakle se i ne nada. Onome koji se Allaha uzda, on mu je dosta. Allah će zaista ispuniti ono što je odlučio. Allah je svemu već rok odredio. Evo, ja sam se naježio. Ovo je sura Talak, 3. ajet sure Talak. Muris, ono što ti ne znaš je da sam ja bio voditelj jedne emisije koji se jednog kviza sa Safom na hadž. Da. Naš brat Hafiz Fuad, da ga Allah nagradi, on je izvučen u tom kvizu i on je velikodušno prepustio to tebi da te počasti i da odeš na hadž. Pa evo, ja ti čestitam u ime redakcije Safa, televizije Zigman, u ime našeg Fuada, on nije tu s nama, nažalost, on je u Minhenu, ali... Allah Đelešanu nagradi našeg Hafiza svakim dobrom, njegovu porodicu da je učesti u islamu i imanu, a i vas da Allah Đelešanu nagradi svakim dobrom. Nema drugog Boga sem Allah Đelešanu. Alhamdulillah, alhamdulillah. To nisam ga naslute. Hoćeš da sjednemo ako ti je... Ajde sjedi, evo i Ramazan je, posti se i... Reci nam, šta si ti u stvari očekivao od našeg današnjeg dolaska? Pa pošto je brat Hafiz neku manju hadijetu, hadija je uvijek velika, ali eto mi nešto za djecu nekada on obećao i on kad obeća on to izvrši. I tako smo očekivali satove za djecu, ručne sate koje obećao i tako da smo to očekivali da će to biti. Očekivao sam njegovog rođenog brata. To je rekao dolazi brat, jel? Brat u vjeri. Dolazi brat, da. Da mi ne idemo kući, da budemo tu. Kakva je tvoje osjećanja sad? Vjerujem da još nisi svjestan toga, jel tako? Tek kad je bio uvod taj sure Talak,
onda sam osjetio da ide nešto Veliko. veliko, subhanallah. Da. Subhanallah. Subhanallah. Ništa, ja molim uzvišenog Allaha da ti olakša obavljanje hadža, da ti bude hadž mebrur, da ti primi hadž, da ako Bog da nam se vratiš ko hadžija, da se sjetiš u dovi našeg hafiza i nas ostalih i eto, ako imaš još neku poruku za sve naše gledalce i za samog hafiza Fuada, on će ovaj video ako Bog da gledat čim prije. Sa nestrpljenjem očekuje tvoju reakciju, pa... Da mu Allah da svako dobro, od njega očekujem svako dobro, ali da će mi baš ovako, da iznenadi nisam očekivao, pošto je bilo na internetu raznih komentara, ko, šta, kako, treba dodati s tim. Nisam ništa komentara, ošto sam čestitao taj dobitak, hađa. Nisi, jel da nijedne sekunde nisi mogao pretpostaviti da ćeš ti biti. Čovjek ima pravo da iskoristi svoju nagradu, ja sam to dao potpuno za pravo i nisam pomišljao da tamo neko drugi ori za njega. Kiriđije žeđno se, kofu praznu donose, nadjamu se nadnose. Dosta mi je Allah moj, nadjamu se nadnose. Dosta mi je Allah moj. Kako se ti zoveš? Ensar. Ensare, tebi babo, ako Bog da ove godine ode na hađ. Ko je usnio san? Tvoja majka. Šta je usnila majka? Pa da mene sprema hađ. Tebe sprema na hađ. Molim Allaha da ispuni taj san što prije, ali evo Allah je nečiju dovu uslišao, pa tvoj babo ide ove godine na hađ. Ko Bog da. Da, svoje kako se kaže, parac, ima kasu koju skuplja, čak smo jednu kozu nabavili, da on kao nešto malo, tako da će obrne, da to se malo kao ubrza, alhamdulillah. Ja sam dobio još jednu informaciju, a to je da tvoja djeca uče hifz. Uči moj sin, čerka, uči ona sin moj malo više. Sin malo više, jel? Pa možemo čuti nešto. Može. Učiš, jel? Pa ja se trudim. Alhamdulillah. Hoćeš nam šta poručiti ovako? Hajde, bujro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبع العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم ثباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Mašala, tala nagradi. Za sve one gledalce koji ne znaju prijevod značenja ove sure i njeno ime vijest, velika vijest, govori o sudnjem danu. Međutim, velika vijest za našeg Murisa i njegovu porodicu je njegov odlazak na hadž. Ja molim uzvišenog Allaha da olakša našem bratu Murisu, da ga nagradi najboljom nagradom, da nagradi sve one koji su doprinijeli ovome da naš Muris ode ako Bog da na hadž. Eto, toliko od nas, više te ne bi ometali. Esselamu alaikum. Alaikum salam, rahmatullahi wa salam, nagradi svakim dobro. Svaka noćca dan rodi, Allah muku providi, sve mu kraj se nahodi.
dosta mi je Allah moj. Poštovani gledalci, da još uvijek ima dobrih ljudi, a i tekako ima, evo pokazuje ovaj primjer, ovaj slučaj plemenitog gesta našeg uvaženog Hafiza, poklon našem bratu Murisu odlaska na hadž. Bilo je to sve za ovu emisiju, evo napuštamo polako Kakanj, selo Brežane, pućemo se prema Sarajevu. Hasta traži dermana, asker svoga sultana, ašik dragog insana. Dosta mi je Allah moj, ašik dragog insana. Dosta